Virus afričke kuge svinja nije opasan po čoveka, ali je smrtonosan za domaće i divlje svinje i može izazvati dramatične ekonomske posljedice. U Naučnom institutu za veterinu Novi Sad, čiji eksperti učestvuju u sprovođenju monitoringa, kažu da u posljednje vreme kod nas nije uočeno prisustvo ove bolesti. Nama prosto i stalna pretnja, obzirom na postojanje, povremeno pojavljivanje i stalno postojanje, znači u okolnim zemljama, pogotovo Bugarska, znači Rumunija, kod divljih svinja, i stalno postojanje opasnosti, znači prenošenja čak i prirodnog, znači putem divljih svinja na divlje svinje koji su u Srbiji. Osnovna suština je rano utvrđivanje prisustva bolesti da bi se ono što pre zaustavilo da ne krene dalje širenje. Ako znamo da virus afričke kuge svinja preživljava čak 6 godina na temperaturi od 5 stepeni Celzijusa, da je u sirovom mesu životinja aktivan do 105, a u smrznutom do 1000 dana, jasno je koliku otpornost ovaj virus ima, a vakcina za njega ne postoji. Zato je poštovanje biosigurnosnih mera izuzetno važno. Pa pre svega hteo bih da apelujem na jednu ozbiljnost. Dakle, to je oboljenje koje se ne leči, oboljenje koje se ne vakciniše, oboljenje kod kog ceo zapad vrlo brzo biva inficiran i zahvaćen, gde sve životinje uginjavaju ili bivaju poslate na ekonomsko iskorišćavanje. Afrička kuga svinja je virusna bolest broj 1 danas za svinjarsku proizvodnju Evrope pa i Srbije. Veliki problem za Srbiju jeste postojanje razuđene proizvodnje, odnosno ekstenzivnih načina uzgoja. Naučni institut za veterinarstvo Novi Sad je u saradnji sa Privrednom komorom Srbije pripremio korisne publikacije za domaće uzgajivače sa svim preporukama za pravilnu prevenciju i brzo uočavanje simptoma afričke kuge svinja.